Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj i opština Vrnjačka Banja organizovale su besplatnu obuku u cilju jačanja kapaciteta naručilaca u javnim nabavkama u okviru projekta javne nabavke i dobro upravljanje za veću konkurentnost. Domaćin obuke je hotel Vrnjačke Terme, a projekat je podržala Švedska agencija za međunarodni razvoj. Danas u hotelu Vrnjačke Terme Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj organizuje seminar jednodnevni na temu najnovijih izmena u sistemu javnih nabavki, gde ja prosto kao neko ispred hotela moram da izrazim zadovoljstvo i čast koja nam je ukazana ovom prilikom da se sam taj događaj održi u hotelu Vrnjačke Terme. Tema obuke su najnovije izmene u sistemu javnih nabavki. Sistem javnih nabavki ove godine doživljava jedan obrt novika jednim efikasnim, održivim i ka zelenim javnim nabavkama, i to nam je osnovna tema današnje obuke, da prosto upoznamo kolege iz Vrnjačke Banje, ali i iz okoline, sa ovom najvažnijom novinom i ono što je mnogo važnije, kako da svoje postupanje usklade praktično sa odredbama novih propisa. Učesnici su pretežno iz opštine Vrnjačka Banja, kao iz indirektnih budžetskih korisnika u okviru ustanova kulture i drugih ustanova, ali i opština koje se nalaze u okolini Vrnjačke Banje. Današnji skup otvorio je predsjednik opštine Vrnjačka Banja Boban Đurović. Kao dugogodišnji član NALED-a, zahvalio se organizatorima što su Vrnjačku Banju izabrali za domaćina ovako značajne obuke. Ovo je lepa prilika da sve skoro stvari koje su došle i koje su implementirane u sadašnje tokove upravljanja državom, pred svega misleći na izmenu mnogih zakona i uticaj naravno na smanjenje sive ekonomije, dolazi iz NALED-a. Moje učešće je skromno u toj organizaciji, ali uvek prisutno. Nove izmene u sistemu javnih nabavki stupile su na snagu 1. januara 2024. godine. Akcenat je na boljem pristupu naručioca javnih nabavki. Očekivat ćete danas da dobijete mnogo više informacija kako, na koji način trebamo da sprovodimo taj zakon i da ono što sam sad obvešće da i potpisani ugovori posle budu i prikazani na portalima. Boban Đurović poželeo je učesnicima skupa srećan rad i da obuku iskoriste za razmenu iskustava u cilju sticanja jasnijih smernica za dalje funkcionisanje.